Ono što bi bilo prvo, kao prvi znak, je jedna zaboravljivost, ali zaboravljanje nedavnih događaja. To znači da se ne možete, recimo, sjetiti onog što se dešavalo taj dan, dan prije. To su događaji poput odlaska na neko obiteljsko skupljanje, znači nekakvi bitni, važni događaji. Ono što često obitelji meni kažu kad dođu u ambulantu je kao da me ne čuje. Znači učestalo postavljanje istih pitanja, to nije zbog toga što oni ne čuju, nego ne mogu zapamtiti zapravo to što ste rekli. Znači bilo kakvi problemi pamćenja, bilo kakva zaboravljivost zahtijeva zapravo da se javite liječniku obiteljske medicine koji vas onda dalje može usmjeriti i dalje može napraviti sve što treba.